Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite presek na programu radiotelevizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Potpredsednik vlade i ministar Rasim Ljajić dogovorio u Beogradu sa ministrom prosvete Mladenom Šarčevićem rešavanje problema neupisanih učenika u srednje novopazarske škole. U preseku se podsjećamo detalja dogovora dvojice ministara. Nakon razgovora sa potpredsjednikom vlade i ministrom Rasimom Ljajićem, ministar prosvete Mladen Šarčević dao je hitan nalog školskim službama da nađu rešenje, kako bi učenici u Novom Pazaru mogli da nastave školovanje te da škole imaju dovoljan broj odeljenja. Potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić sa Šarčevićem se sastao nakon što su poslednji dana roditelji učenika u Novom Pazaru izrazili bojazan da njihova deca neće moći da upišu srednju školu u svom gradu. Ovo je olakšanje za roditelje koji su se svakodnevno u srednjim školama raspitivali o sudbini upisa njihove dece. Podsećamo da je reč o deci koja su za upis u četvorogodišnje smerove osvojili nedovoljnih 50 ili manje bodova. Nakon razgovora koji je inicirao Ljajić, izvesno je da će za sve neupisane đake biti mesta u novopazarskim srednjim školama i na tome će već od sutra raditi u resornom ministarstvu i školskim službama. Unapređenje obrazovnog sistema i stvaranje boljih uslova za pohađanje nastave neki su od prioriteta novopazarske lokalne vlasti, rekao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je sa saradnicima obišao radove na dogradnji novih učionica u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Delegacija grada obišla je i školu Bratstvo, gde je prethodno finansirala realizaciju pilot projekta za uvođenje elektronskog dnevnika. Prema rečima direktora osnovne škole Vuk Karadžića Zenona Mučića, bez novi učionica izvođenje nastave naredne školske godine ne bi bilo moguće zbog velikog priliva đaka. Radiće se i dalje u tri smene, ali će se omogućiti normalno funkcionisanje škole. Ovim projektom dograđujemo 4 učionice. Znate da smo jedna od najvećih škola po broju učenika u Republici Srbiji. Sa ovakvim prostornim kapacitetima nije bilo moguće početi školsku godinu. Na moje neko insistiranje, odnosno uradili smo taj projekat i normalno uz svesrdnu pomoć gradskog veća i samog gradonačelnika koji se posebno založio za sve ovo, znači uspeli smo da taj projekat završimo i odnosno oni su obezbedili sredstva kojim će se finansirati celokupan taj projekat za izgradnju te 4 učionice. Veći gradski budžet za obrazovanje i ulaganje u prostorne kapacitete samo su neki od dokaza da je obrazovanje prioritet lokalne vlasti. On je prilikom obilaska početka radova na dogradnji osnovne škole Vuk Karadžić najavio da će se tražiti lokacija za izgradnju novog objekta, kako bi se problem sa velikim brojem đaka u ovom delu grada trajno rešio. U razgovoru sa direktorom i rukovodstvom škole bila je neophodnost izgradnje ove 4 učionice kako bi se ublažio ovaj problem sa izgradnjom ove 4 učionice. Sigurno da se neće rešiti problema, će se ublažiti. Potvrda da je lokalna samouprava upravo opredeljena da podrži obrazovanje, to pokazuje i budžeti grada Novog Pazara. Ako znamo da je 2016. budžet iznosio 121 milion dinara, a ove godine sa rebalansom iznosi 223 miliona, što je za 100 miliona više, to je dovoljan podatak da koliko je lokalna samouprava opredeljena da jednostavno podrže obrazovanje, da jednostavno stvara što bolje uslove za pohađanje nastave kako učenika, tako i za izvođenje nastave i stvaranje bolje uslova za prosvetne radnike. Vrednost radova je oko 12 miliona dinara. Izvođači kažu da će sve biti gotovo do 1. septembra. Daćemo sve od sebe. Nadam se da će ovaj rok biti ispoštovan. Tu je 40 radnih dana je ovo u pitanju. Gledajući od danas, to se ovo uklapa u, znači, deca će, ja mislim, dobiti nove prostorije. Nadam se da će svi biti zadovoljni. Lokalna samouprava je kupovinom potrebne opreme podržala i realizaciju pilot projekta uvođenja elektronskog dnevnika u osnovnoj školi Bratstvo. Direktor Dejan Kolundžić kaže da će se tokom leta adaptirati učionice gde je to potrebno, ali i sanirati krov koji prokišnjava. Pomoć grada i gradonačelnik koji imao sluha, mi smo kupili nekih 50, otprilike oko 50 laptopova za nastavnike. Imali smo dodati broj i sad krenuli smo sa tim elektronskim dnevnicima i svaki nastavnik malte ne poseduje svoj laptop i to je još jedna novina i omogućila nam da i od ove naredne školske godine krećemo sa elektronskim udžbenicima, jer zakon je doneo da u 1. i 5. razredu se kreće sa elektronskim udžbenicima i naravno uz pomoć te
tehnike koju smo za elektronske dnevnike kupili, mi smo i sad u mogućnosti da krenemo i sa elektronskim udžbenicima. Biševac je najavio da će gradska uprava podržati sve osnovne i srednje škole da prate trendove savremenog obrazovnog sistema. Nama je cilj da podržimo osnovne škole i srednje škole da poboljšaju svoje uslove, jednostavno da budu spremne da uvodu inovacije kako bi se na što i kvalitetniji način odvijala nastava. Znamo da je ovo vreme informatičko vreme i jednostavno želimo da pomognemo svim školama da budu u toku, u koraku sa današnjim trendovima i gradska uprava je za to svojim budžetom odvojila određena sredstva. Biševac je na kraju dodao da je letnji raspust prilika da se uradi adaptacija učionica u svim školama u Novom Pazaru kako bi spremno dočekali narednu školsku godinu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je povodom prisustva na inauguraciji predsednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoana u Ankari da je veoma važno da Srbija ima tako snažnog regionalnog partnera kao saveznika, a ne kao protivnika i neprijatelja. Inauguraciji predsednika Turske prisustvovao je i potpredsednik vlade i ministar Rasim Ljajić. Vučić je na inauguraciju došao, kaže da u ime Srbije ukaže čast i poštovanje Turskoj državi, narodu i njenom predsjedniku. Izrazio je očekivanje da će saradnja dvije zemlje biti i dalje unapređivana, kao i da će uskoro u Srbiju doći turski predsjednik, što je, kako je ocijenio, veoma važno za budućnost zemlje. Veoma je, kaže, ponosan na rezultate politike da Tursku imamo kao prijatelja i savjeznika. Došao sam pre svega da ukažem u ime Srbije čast i poštovanje Turskoj državi i turskom predsedniku, da kažem da imamo mnogo toga da uradimo i ono što mi je rekao Recep Tayyip Erdoğan, to je da uz veoma srdačan prijem koji je priredio delegacije Srbije, to je da mnogo toga imamo da uradimo u budućnosti, da je mnogo toga pred nama sa čim sam saglasan. Mnogo planova imamo, mnogo zajedničkih stvari da rešavamo koje se tiču i ekonomije i politike i važno je. Mislim da smo, iako to ponekad nije sasvim lako, da smo bili prisutni ovde i da smo na svaki način ukazali respekt i turskom narodu, i turskoj državi, i turskom predsedniku. Očekujem da našu saradnju dalje unapređujemo, očekujem da uskoro u Srbiji ponovo vidimo turskog predsednika i mislim da je to veoma važno za budućnost Srbije i važno da imamo tako snažnog, tako jakog regionalnog partnera kao saveznika, ne kao protivnika ili neprijatelja. I veoma sam ponosan na taj rezultat naše politike. Na inauguraciji turskog predsjednika u delegaciji Srbije bio je i potpredsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić. Ljajić je ranije izjavio da je pobjeda Erdoana važna sa stanovišta realizacije onih projekata koji su dogovoreni. Pretpostavljam da bi u slučaju nekog drugog izbornog rezultata sve to bilo dovedeno u pitanje. Erdoanova pobjeda znači kontinuitet u unapređenju daljih odnosa i na bilateralnom, a posebno na ekonomskom planu. Očekujem da se realizuju sve investicije koje su bile dogovorene i da također ovo otvori put i za nove investicije Turske, posebno imajući u vidu dobre lične odnose koje imaju predsjednik Vučić i Erdoğan, rekao je predsjednik vlade i ministar Rasim Ljajić. U Domu omladine u Novom Pazaru održana je komemoracija povodom obeležavanja dve godine od pokušaja neuspjelog puča u Turskoj. Ovu komemoraciju organizovali su ambasada Turske u Srbiji, Turska agencija za saradnju i koordinaciju TIKA, Kulturni centar Novi Pazar i Asocijacija maturanata Turske. Pre dve godine narod Turske pokazuje da veruje u demokratiju i patriotizam i nije dopustio da puč uspe. Jedinstvena je poruka sa komemoracije održane u Domu omladine. Velikom broju prisutnih obratili su se predsjednik asocijacije maturanata Turske Nazim Ličina, koji je rekao da su te noći mnogi otpisali Tursku, ali su, kako je rekao, zaboravili taj narod može nemoguće kada pokušaš da ga zgaziš. Za naše prijatelje i braću koji žive u Turskoj, taj dan je zlatnim slovima upisan u hiljadugodišnjoj historiji Turske i turskog naroda. Tog dana su građani Turske krenuli u odbranu osnovnog ljudskog prava. Prava da biraš i budeš biran. Taj narod je te noći vjerovao u svoju zemlju i vjerovali su u demokratiju.
Ambasador Turske u Srbiji Tanju Bilgić rekao je da je pre dve godine teroristička organizacija FETÖ pokušala državni udar, ali da je narod Turske uspeo da se odbrani i na taj način odbrani demokratiju. Ama asıl önemli olan Türk halkının bu darbe girişimine karşı gösterdiği tutumdu. Ali ono što je najvažnije jeste otpor koji je dao naš narod protiv tog pokušaja vojnog udara. Ben bu tutumun aynısının burada olduğunu da burada heyecanla bu girişimin takip edildiğini ve Türk hükümeti lehine, seçilmiş demokratik hükümet lehine gösteriler yapıldığını Sancak'ta biliyorum. Ja sam siguran i ubijeđen u to da Sancaklije isto kao što su podržavali Republiku Tursku ranije i od tog dana pa do danas podržavaju demokratsko izabrano rukovodstvo Republike Turske. Bu darbe girişiminin birinci yıl dönümünde geçtiğimiz sene yine çok güzel bir etkinlik yaptık ve şehitlerimizi andık geçen sene. I mi smo prošle godine povodom prve godišnjice od tog nemilog događaja ovdje u ovom gradu imali jednu lijepu aktivnost. Bu salonun bu derece dolu olması da yine bu FETÖ terör örgütünün ve Türkiye düşmanlarının hiçbir zaman bu bölgede başarılı olamayacağını gösteriyor. Ono što mogu da kažem jeste da sam ovaj skup, ovi ljudi koji se nalaze ovdje, je najveći dokaz da FETÖ, teroristička organizacija FETÖ, ne može uspjeti djelovati na ovom prostoru. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac rekao je da je 15. jul pre dve godine istorijski datum za sve u Turskoj. Drago mi je što se večeras okupili da obeležimo jedan istorijski datum, 15. juli 2016. godine, koji je ušao u istoriji ne samo Turske, nego i celog sveta kao primjer odbrane demokratije kada su ljudi i narod Republike Turske izašli na ulice da je odbrane demokratski izabranu vlast na čelu sa predsjednikom Recep Tayyipom Erdoganom. Sandžak toga dana i Novi Pazar celu noć nisu spavali čekajući jutro da budu sigurni da nije uspeo puč i da je narod Republike Turske pobedio. Sandžak i Novi Pazar uvijek je pružao podršku Republici Turskoj, narodu, predsjedniku Recepu Tayyipu Erdoganu, što je uradio i na ovim izborima. Bošnjaci u Republici Srbiji su most prijateljstva između dve zemlje, Srbije i Republike Turske. Mi treba dalje da čuvamo, unapređujemo ovu saradnju, sve u cilju stvaranja svetlije budućnosti za građane i Republike Turske i Srbije, Sandžaka i Novog Pazara. Prvi čovjek Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin osvrnuo se također na pre dve godine i noć kada je pokušan vojni udar. Ta noć, 15. jul 2016. godine, za nas i sve naredne noći do 7. avgusta iste godine bile su besane i duge i najduže i najbolnije noći nakon 11. jula 1995. godine kada je izvršen genocid nad Bošnjacima u Srebrenici. Bošnjačko nacionalno vijeće je te noći oštro osudilo pokušaj državnog udara odmetnutog dijela turske vojske, izrazilo duboko žaljenje zbog pokušaja da se obori legalno izabrana vlast u Turskoj. Vijeće je također izrazilo saosećanje sa porodicama nevino nastradalih građana Republike Turske koji su te noći, braneći svoju slobodu i braneći svoje pravo na izbor, izgubili živote. Nakon obraćanja visokih zvaničnika, dodeljene su nagrade za najbolje učesnike dva turnira, onog u malom fudbalu koji je održan u Ribarićima i u šahu u kulturnom centru Novi Pazar. U memorijalnom centru u Potočarima 11. jula ukopano je 35 žrtava genocida koji je počinjen pre 23 godine u bosansko-hercegovačkom gradu Srebrenica. I ove godine delegacija grada Novog Pazara predvođena gradonačelnikom Nihatom Biševcem prisustvovala je dženazi šehida.
Intoniranjem himne Bosne i Hercegovine počela je komemoracija žrtvama u memorijalnom centru Potočari. Iznošenjem tabuta sa posmrtnim ostacima 35 šehida, te ukupom i učenjem, završen je verski dio programa. Dženazije tradicionalno prisustvovala delegacija Novog Pazara, predvođena gradonačelnikom Nihadom Biševcem. Nakon dženaze namaza i ukopa, Allahu su uputili dovu za duše šehida i za njihove porodice i simbolično na mezar je spustili bijele ljiljane, odajući time počast svim žrtvama genocida. Bakir Izetbegović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, na komemoraciji povodom 23. godišnjice genocida u Srebrenici, pozvao je visokog predstavnika, ali i međunarodnu zajednicu, da reaguju na sve češće negiranje genocida. Bošnjaci su izdani od međunarodne zajednice kad im je nametnut embargo na oružje. Dobro su znali da mi jedini ne možemo bez oružja, da svi ostali imaju dovoljno. Izdani su kad je poklana začečena UN zona ovdje u Srebrenici. Dakle, te stvari se ne mogu više popraviti. Ali poruka da je Radovan Karadžić junak, da su zaslužili odlikovanje, strašna je poruka. Ona ne može ostati. Mi s tim ne možemo da živimo. I to se da ispraviti. Članovi porodice, prijatelji, komšije, preživjeli Srebreničani, predstavnici vlasti međunarodne zajednice te brojni građani došli su danas u Potočare na posljednji ispraćaj 35 žrtava genocida kojima je danas klanjana dženaza i čiji su posmrtni ostaci spušteni u kabure u dolini Bijelih Nišana u Potočarima. Tim povodom kolone autobusa sinoć su iz Novog Pazara krenule put Srebrenice. Tradicionalno, evo je Sandžačka demokratska partija, ovo je 18. put, znači 18 godina, daje priliku svim našim članovima, simpatizerima i svim sugrađanima Novog Pazara, ovog puta i cijelog Sandžaka, da sutra prisustvuje tom činu. Sama dženaza je nešto što podsjeća na genocid, naše obaveza i jedan mali doprinos, ako ništa, da omogućimo tim ljudima. Najmlađa žrtva srebreničkog genocida, koja je ove godine ukopana u Potočarima, je Vesid Ibrić. Među žrtvama koje se ove godine ukopavaju je i Remzija Dudić, koja je poginula sa 20 godina. Riječ je o trudnici koja je bila u 6. mjesecu trudnoće. Ona je ukopana zajedno sa svojim mužem Nijazom, koji je poginuo sa 22 godine. Povodom dana sećanja na žrtve genocida u Srebrenici, članovi asocijacije mladih SDA Sandžaka izveli su prigodan performans, a simbolično je posađeno cveće na rekreacionom centru. Šehidi, mirisni sinovi Bosne, usmiraju, pođite, pohrlite svojoj nagradi večnom dženetu koji vam je prebivalište. Genocid nad Bošnjacima se ne smije zaboraviti i nikom drugom se ne smije ponoviti. Poruka je Asocijacije mladih SDA Sandžaka. Asocijacija mladih SDA Sandžaka obilježava 11. jul, dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici. Ovom prilikom mladi iz Novog Pazara će izvesti prigodan performans recitovanjem pjesama koje podsjećaju na ovaj događaj, zatim simbolično posaditi cvijeće. Mladi SDA Sandžaka žele poslati poruku da se genocid nad Bošnjacima ne smije nikada zaboraviti, a i da se nikom ništa slično ne smije ponoviti. Također, ovom prilikom sjećamo se i ostalih bošnjačkih žrtava koje su stradali tokom historije u raznim zločinima u Sandžaku i u Bosni i Hercegovini. Na teritoriji Novog Pazara 11. jul je dan žalosti, a po odluci Skupštine grada iz 2015. godine. Sađenje cvijeća i podizanje spomen ploče još jedna je od simbolika obilježavanja ovog tužnog dana. Nakon pola veka i meštani naselja Jaklja dočekali su asfalt ispred svojih kuća. Osim asfaltiranja, uređenje ove ulice za njih predstavlja i zaštitu od poplova i izlivanje kišne kanalizacije. Sredstva za ove radove obezbedila je Gradska uprava Novog Pazara. Osmej na licu meštana Jaklja govori koliko im asfalt znači. Kako kažu, zbog nesređenog puta ambulantna kola i vatrogasni kamion do njih nisu mogli da dođu. Komunalno uređenje ulice kao i veliki broj infrastrukturnih radova u prethodnom periodu za njih predstavlja i zaštitu od poplava. Te su zahvalni gradskoj vlasti što su reagovali da posle ovogodišnjih velikih kiša nemaju problema sa izlivanjem reka. Značajno je, 39 godina imam, evo, otkako znam za sebe, čekamo taj put.
Evo to smo i dočekali. Ovaj asfalt za nas mnogo znači. 50 godina smo gazili blato. Evo sad smo odjednom da se završi, da više ne gazimo blato, da više nismo i poplave i sve to sad je mnogo lakše. Nismo mogli ni auto, tako reći, da ugnaš u svoju avliju. Sad smo malo se i mi proširili i asfalt je urađen. Stvarno svaka čas i svima. Kogod je ovo angažovao, svaka im čast. Mi ovde smo 50 godina bez asfalta, znači gazimo po blatu, deca idu u školu, gledamo kako će da se vrate, kako će da dođu. Znači ovo je jedan trenutak fantastičan za naše naselje. A dobra je zaštita od poplava? Ba kako da ne, i zaštita od poplave i jednostavno prilaz da može da dođe i hitna pomoć, nismo mogli da dođe, znači hitna pomoć i vatrogasna služba, znači to je sad sve sređeno, sve uređeno, evo vidite i ljude koji su nasmijani, znači mi ovaj osmijeh na licu nismo imali dugo godine. Mi uspješno, stabilno idemo, grabimo ka cilju, to je da grad Novi Pazar, da sve ulice u gradu Novom Pazaru budu asfaltirane i zbog toga je iz godine u godinu unazad 10 godina, a i u narednih, ako Bog da, mnogo godina Novi Pazar će biti veliko gradilište kako bismo obezbedili građanima Novog Pazara što lagodniji život. Sredstva za izvođenje radova izdvojila je lokalna samouprava Novog Pazara. Osim rekonstrukcije ulica, radi se na sanaciji klizišta i dva potporna zida kod Gazilara i na kraju Hercegovačke ulice. Na atletskom stadionu se radi osvetljenje i ograda, na sportsko-rekreativnom centru se radi igralište. Nastavljaju se radovi na obilaznici oko Novog Pazara, u toku je i rad na projektno-tehničkoj dokumentaciji za rešavanje ulaska u grad iz ulice Save Kovačevića, pa će se i ta ulica raditi. U toku je sređivanje rečnih korita duž reke Jošanice u naselju Jaklja, ali i duž reke Raške od Borđamije do mosta kod Ciglane. Iako je vikend, za infrastrukturne radove u Novom Pazaru nema pauze. U naselju Jaklja upravo ovog vikenda završeni su radovi na izgradnji potpornog zida i asfaltiranju ulice u dužini od 55 metara. Muzafer Bahtijarević jedan je od zadovoljnih meštana Jaklja koji kaže da će sada on i njegove komšije imati savremenije uslove za život. Deca će bezbednije ići na putu od kuće do škole, neće biti udesa koji su, kako naglašava, prethodno bili česta pojava, a ni poplava. Značajni su dosta, prije svega stiče naš meštana u ulici Jaklja, prevosodno, eto, ja maltene tu i deo tog puta, urađeno je stvarno besprehodno. Konkretno potporni zid od kakvog je značaja? Pa kako da ne, tu je bilo od rona puta, malte ne, udesa mesečno, bar jedan put, dva puta je bilo. Imalo je tu i težih udesa i deca ide u školu od rona, pogotovo kad su bi, eto, poplave bile, jači otok kiša, znači to bi haos bilo. Dakle, ovo je rešen problem sada? Pa, za sada je rešen. Sudeći po najavama nadležnih, infrastrukturni problemi bit će rešeni i za meštane drugih naselja u gradu. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Nihada Hasanovića, već od ponedeljka počinju radovi na izgradnji 17 ulica ukupne vrednosti 50 miliona dinara, a uskoro se očekuje raspisivanje tendera i za dodatnih 19 ulica. Nevreme koje je u Srbiji prethodnih dana uzelo maha dovelo je do proglašenja vanredne situacije u preko 15 opština. Kiša koja je danima padala i u Novom Pazaru te obilni kratkotrajni pljuskovi na sreću nisu uticali na izlivanje pritoka Jošanice i Raške. Izgrađene antieruzivne pregrade, odnosno mini brane, još jednom su potvrdile da su dobar mehanizam odbrane. Primarni zadatak mini brane je da uspori nadolazeću bujicu, odnosno da spriječi prvi poplavni talas od kojeg su mnogi Novopazarci pretrpeli veliku štetu. Pritoke Jošanice i Raške na izgled potoci i pitome rječice stvarale su najveće probleme. Nabujale bi tokom svakog jačeg pljuska i za nekoliko minuta napravile veliku štetu. Izgradnjom 13 mini brana, odnosno antierozivnih pregrada, građani čije su kuće izgrađene u blizini obala rijeka više ne gledaju sa strepnjom u nebo prilikom prve kapi kiše. Naravno da to nije sve i nije konačno. Brane nisu jedine koje treba da spriječe poplavanost. To je samo jedan dio tog velikog projekta. Drugi se sastoji od pošumljavanja sliva rijeke Raške i rijeke Jošanice. Mi smo i tu radili projekat i odradili jedan dio pošumljavanja, ali je na nama, na gradskoj upravi, na građanima koji žive u okolini rijeka, da što više sade šume, da što više održavaju
postojeće brane i rečne tokove, samim tim se smanjiti erozija tla koja dovodi do poplava u gradu. Od izuzetne važnosti je da budu čiste i održavane. Mi u zadnje tri godine imamo poseban fond, da ga tako nazovem, za održavanje brana. Naša direkcija za izgradnju radi na tome. Brane posle svake poplave moraju da se očiste, da se izbaci i mulj i sve ono što rijeka donese. Ako nema poplava, onda najmanje jednom godišnje smo u obavezi da to radimo. Naravno, nije samo na nama. Ja apelujem na građane koji žive u okolini rečnih tokova da ne bacaju smeća, da ne bacaju šut otpad, jer je to od izuzetne važnosti za funkcionisanje samih brana. U planu je i nastavak ovog važnog zajedničkog investicionog poduhvata, kaže Suljević. Definisali smo još 3-4 lokacije za koje su potencijalno potrebne brane. Upravo radimo projektno-tehničku dokumentaciju sa Institutom Jaroslav Černi. Nadam se da će projekti biti već do kraja ovog ljeta gotovi, tako da ćemo na jesen moći da apliciramo sa njima ili kod nekog donatora ili mi iz gradskog budžeta da odradimo i te nedostajuće brane. Projekat Evropskog progresa koji su finansirale vlada Švajcarske i Evropska unija dokazao je još jednom da je prevencija uvijek jeftinija od sanacije posljedica. Svaki uloženi dinar u projekat izgradnje mini brana u Novom Pazaru višestruko se isplatio. Grad Novi Pazar raspisao je tender za izbor izvođača radova na parternom uređenju 8 lokacija u gradu, koje će nakon sređivanja predstavljati svojevrsne urbane džepove sa savremenim igralištima za decu, popločanim modernim parkinzima i sličnim sadržajima. Lokacije su izabrali građani, idejna rešenja su uradili studenti arhitekture sa Državnog univerziteta, dok je projektno-tehničku dokumentaciju potpuno besplatno uradio projektni biro Nova. Plato u ulici K37. Sandžačke divizije jedna je od 8 lokacija koje su građani Novog Pazara predložili da bude sređena i pretvorena u urbani džep. Nakon što je projektno-tehnička dokumentacija urađena, raspisan je tender, a 6. augusta biće otvaranje ponuda i svi se nadaju da će radovi brzo nakon toga početi. Ovaj projekat pokrenuo je grad Novi Pazar, a uključili su se svi, i građani, studenti, ali i stručnjaci. Pa evo, kao što smo i obećali u prethodnom periodu, mi smo konačno, da kažem, završili tu dokumentaciju i projektnu i tendersku i raspisan je tender za uređenje za početak 8 lokacija širom grada koji će predstaviti neke urbane džepove koji su sada zapušteni sa garažama, neasfaltirani su, puno je tu blata, bara i ostalog i smeće. I ovom prilikom ćemo sada da sredimo to konačno, da uredimo te urbane džepove, da dobijemo dečja igrališta, popločane parkinge i u velikoj meri ćemo da sredimo te neke delove grada koji su u velikoj meri zapušteni. Ovim projektom ćemo da dobijemo oko blizu 300 parking mesta, dobit ćemo 2 dečja igrališta, dobit ćemo puno mobilijara, klupa za starije i tako dalje. Ovom prilikom moram da se zahvalim najpre studentima Državnog univerziteta, studentima arhitekture, na izradi idejnih rešenja tih platoa, ali i posebnu zahvalnost dugujemo projektnom birovu Nova, koja je izradila kompletnu projektnu dokumentaciju potpuno besplatno. 8 je lokacija koje će se sređivati, a njih su predlagali građani. Tražili su od nas da uradimo projekat, da uredimo te površine i na neki način kasnije smo sproveli čak i anketu gde su građani sami birali da li žele da urede te prostore sa parkingom, dečjim igralištima, mobilijarom i ostalim stvarima ili da ostanu onako sa garažama, blatom i barama. Tako da anketu su pokazala naravno da su preko 90% građani bili za to da se to uredi i da ne ostane onako kako jeste. Pre početka konkretnih radova neophodno je raščistiti teren koji će kasnije biti sređen. Otvaranje ponuda će biti 6. augusta za celu ovu priču. I nakon toga ćemo krenuti, mislim, mi već u ovom periodu do tad planiramo da krenemo sa uklanjanjem montažnih objekata za gdje ima drve, nekih korova ili nešto slično, da to sklonimo, da očistimo, da pripremimo za izvođenje radova, a nakon toga da krenemo neki rok je da što to pre završavamo, da uđemo u ovu godinu, da završimo ovu godinu sa još nekih skoro 300 parking mesta novih u gradu koji će biti dostupni građanima. Direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Armin Mehović najavio je još radova do kraja godine, pre svega izgradnju dečjeg igrališta u naselju Svojbor, za što je dobijena vredna donacija, a radovi će početi do kraja ove godine.
Atletski stadion na Hadžetu ovih dana pokriven je video nadzorom. Vrednost ugrađene opreme iznosi 518.000 dinara. Paralelno sa tim radovima vrše se i radovi na postavljanju ulične rasvete oko stadiona. Video nadzor postavlja se na atletskom stadionu zbog još veće bezbjednosti učesnika brojnih atletskih takmičenja, ali i zbog čuvanja imovine ovog velelepnog i jedinstvenog sportskog zdanja na Hadžetu. Ovo je bio jedan od problema i mi smo se potrudili da ga rešimo. Tačno je, ima vrlo zlonamernih, već su nam nekoliko stolica polomili. Strah nas je od požara, strah nas je od krađe i morali smo da zaštitimo objekat video nadzorom. Oko stadiona, pored postojećeg osvjetljenja, postavlja se i ulična rasvjeta radi noćnih treninga i velikog broja mališana na sportskim terenima i igralištu koje se nalazi u blizini stadiona. Paralelno sa ovim radovima na video nadzoru, na postavljanju video nadzora, radimo i ulično osvetljenje oko celog atletskog stadiona. Mi smo imali ono, da kažem, tekuće osvetljenje koje je potrebno za treniranje i odigravanje nekih takmičenja, ali nismo imali to ulično osvetljenje i sada smo i tu infrastrukturu i postavili smo, vidjet ćete vi posle tamo, postavili smo i stubove i to će za nekoliko dana biti sve kompletirano, tako da ćemo imati ulično osvetljenje, video nadzor i samim tim bolje uslove za rekreativce koji tamo već uveliko koriste trim stazu koja se nalazi pored atletskog stadiona, a ima i rekreativaca koji koriste atletski stadion, to jest tartan podlogu. Također za nekoliko dana će početi popločavanje oko celog igrališta. Mi smo već počeli da postavljamo gumu koja je iz bezbednostnih razloga postavljena da se ne bi neko dete povredilo i sada ćemo osposobiti dodatni mali pitch teren sa veštačkom travom, već su postavljeni stubovi, ograda se također radi, znači bit će obezbeđeni svi tereni i moći će paralelno na svim terenima da se obavljaju aktivnosti, a da niko ne smeta. Direktor sportsko-sajamske ustanove Pendik Enes Pljakić kaže da će vrlo brzo biti osposobljeni kancelarije pa će se zvanične prostorije atletskog kluba Novi Pazar nalaziti na atletskom stadionu. Pljakić je zahvalio i gradskoj upravi Novog Pazara na razumijevanju, na novčanim sredstvima i podršci prilikom realizacije brojnih radova. U Novom Pazaru na sastanku sa direktorom opšte bolnice Novi Pazar, doktorom Meho Mahutovićem, boravili su direktor ginekološko-akušerske klinike Narodni front Željko Miković i prvi čovjek Instituta za ortopediju Banjica Zoran Baščarević. Na ovaj način se nastavlja realizacija strateškog sporazuma nedavno potpisanog u Beogradu. Teme sastanka ticale su se unapređenja zdravstvenih usluga, sprovođenja određenih srednje teških operativnih zahvata, što do sada nije bio slučaj, pre svega na ginekologiji, te nabavke nove opreme i dodatnog obrazovanja medicinskog osoblja u ovom gradu uz pomoć lekara iz Beograda koji će dolaziti u Novi Pazar. Sve što je planirano strateškim sporazumom, a uključuje pre svega unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite u opštoj bolnici Novi Pazar, realizuje se planiranom dinamikom, rekao je direktor dr. Meho Mahmutović tokom sastanka sa direktorima ginekološko-akušerske klinike Narodni front Željkom Mikovićem i prvim čovekom Instituta za ortopedsko-hiruške bolesti Banjica Zoranom Baščarevićem. Dr. Mahmutović je sa eminentnim lekarima obišao dva odeljenja, upoznao goste sa onim čime ova odeljenja raspolažu i kada je u pitanju kadar i kada je u pitanju medicinska oprema. Direktor GAK-a Narodni front Željko Miković, jedan od najpriznatijih stručnjaka iz ginekologije, bio je zadovoljen opremljenošću i izgledom ginekološko-akušerskog odeljenja i odmah istakao u kojim pravcima se može uspostaviti saradnja dve zdravstvene ustanove. Kolege iz ove bolnice ja poznajem sa naših raznih sastanaka i druženja i tako dalje i obuka. To su dobri lekari, iskusni, stručni. Oni sad u ovoj jednoj situaciji posle ovog renoviranja raspolažu nekom opremom koja nije ranije korišćena i tu smo prepoznali neku mogućnost da se pomogne pre svega da se ta oprema stavi u funkciju.
da počne da se rade laparoskopske i diagnostičke i terapijske procedure. Tu smo napravili već neke inicijalne dogovore kako bi to moglo da funkcioniše. Takođe smo otvoreni za svaku drugu vrstu kadrovske pomoći, pomoći u obuci, pomoći u školovanju lekara, bilo da dođu na kliniku u Narodni front u Beograd, bilo da naši lekari ovde dolaze. Radit ćemo, kao što i profesor rekao, da oprema koja je ovde bude na adekvatan način korišćena, dolazit će profesor sa ekipom iz Beograda, probaćemo da uvećamo kadar koji je potreban nama ovde, da intenziviramo saradnju i da zaista jedan veliki broj porođaja koji Novi Pazar ima i po čemu je naše odeljenje peto u Republici Srbiji, na taj način pojačamo i ojačamo i kadrovski i strukturno i na svaki drugi način. Mislim da u narednom periodu ovo može da bude verovatno jedan od najboljih centara, isključivši kliničke centre u Srbiji. To nam je želja, to nam je cilj i zato smo napravili najbolju ekipu beogradskih profesora koji će biti, ajde tako kažemo, u funkciji opšte bolnice Novi Pazar. Čelni čovek Instituta za ortopediju Banjica Zoran Baščarević svestan je problema sa kojima se suočavaju zaposleni na odeljenju ortopedije, ali je istakao takođe da postoje načini da se ona unapredi i osavremeni kvalitet zdravstvene zaštite. Saradnja Instituta Banjica i ortopedije u Novom Pazaru odvijaće se na više nivoa. Prvo, svi hirurzi koji ovde rade ortopedi školovali su se na Banjici, mi to zovemo, oni su banjički đaci i oni su veoma kompetentni, kvalifikovani za posao, jedino što su njihovi kapaciteti, posebno tehnički uslovi, donekle ograničavajući. Ideja je da zdravstveni centar u Novom Pazaru, posebno ortopedija, postane regionalni trauma centar, jer je to logično i prirodno mesto za jedan takav centar. Brojni su ljudi koji gravitiraju u traumatološkom smislu u ovom centru i oni ovde treba i da budu rešeni. Ideja traumatologije u ortopediji, dakle lokomotornog sistema, je da se pacijenti zbrinjavaju odmah, brzo, tamo gde su se povredili. Ono što smo ranije pričali sa ministrom u Beogradu je da naša ortopedija ovde ima sve uslove, kadrovske, sa znanjem, ali ne sa brojem, da zajedno sa profesorom Baščarevićem i njegovom ekipom u narednom periodu prerastu jedan regionalni trauma centar. Mi smo danas izuzetno zadovoljni ovom posetom. Ono što sam i ranije tvrdio, naši ortopedi znaju dobro da rade, nažalost njih je samo trojica. Oni, iako malobrojni, su radili veliki broj teških operacija. Na nama je da u narednom periodu zajedno sa ljudima iz ministarstva kadrovski proširimo plan, omogućimo davanje novih specijalizacija, da omogućimo da profesor sa svojom ekipom može da dođe u Novi Pazar da radi operacije teške, koje će se sve beležiti da su rađene u Novom Pazaru, a naši pacijenti mogu to ovde imati, da ne moraju da idu u druge gradove. Mislim da to može da se uradi i vidjet ćemo u narednom periodu na koji i kakav način. Znači, još jednom zaista velika zahvalnost što smo sa ovakvim ljudima, evo već nekoliko poslednjih možda 20-ak dana imali prilike da jednu, da tako kažem, lekarsku reprezentaciju dovedemo u Novi Pazar i da oni budu sastavni deo opšte bolnice Novi Pazar. Mislim da je to velika prednost. Ako to ne budemo mogli i ne budemo umeli da iskoristimo, onda je ozbiljan problem. Kako je ranije najavljeno, u Novom Pazaru će boraviti i direktor Instituta za onkologiju profesor dr. Radan Đodić, kao i direktorka Fonda za zdravstveno osiguranje, ali i ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Novopazarski zavod za javno zdravlje dobio je vrednu donaciju za dezinsekciju, dezinfekciju i deratizaciju od Svetske zdravstvene organizacije. Donacija vredna 7.500 evra poslužit će zaposlenima u ovoj zdravstvenoj ustanovi da kvalitetnije obavljaju svoj posao. Ovo su aparati koje je u okviru donacije Svetske zdravstvene organizacije dobio Novopazarski zavod za javno zdravlje. Vredna donacija će, kako je istakao direktor Šefadil Spahić, biti iskorišćena na pravi način. Ova oprema će nam koristiti da bolje preveniramo bolesti koje su izazvane putem vektora, to su takozvane transmisivne bolesti,
i njihovi prouzrokovači, odnosno prenosioci tih bolesti, su najčešće insekti i glodari. U ovoj donaciji Zavod za javno zdravlje dobio je dva benzinska atomizera, zapremine 12 litara i horizontalnog dometa od 12 metara. Zatim dobio je tri ručne pumpe sa manometrima, zapremine 5 litara i tri neburotora, zapremine 4 litra, koji su izlazne količine od 0,3 do 15 litara po satu, što omogućava da to dezinfekciono sredstvo većom brzinom i dublje prodre. Uzimajući samu činjenicu da je Zavod za javno zdravlje formiran pre 2,5 godine, svaka donacija je dobro došla za njegovo uspešno funkcionisanje. Pratili ste Presek. Želimo vam prijatnu večer u nastavku našeg programa i svako dobro.